Pozdrav svima, nalazimo se na bazenu Sportskog centra grada Požarevca. Ovde smo da najavimo naše takmičenje, drugi kup Požarevca, koji će ove godine biti 29. jula od 17 časova. Pozivamo sve ljubitelje plivanja i registrovane takmičare da nam se jave i da nam se pridruže. Naši takmičari će dobiti ove lepe medalje, znači prva 3 mesta u kategorijama dobijaju medalje. Zatim, za najbolje takmičare smo spremili novčane nagrade. Pored novčanih nagrada biće i nagrade sponzora. Jedan od naših sponzora je Fruvita, zatim Coca-Cola, koji su ponudili osvježenja za naše takmičare. Ove godine imamo kategoriju mlađih takmičara i kategoriju starijih takmičara, tako da će takmičenje da se sastoji iz 2 dela. U prvom delu će biti takmičenje na 50 metara, a u drugom delu takmičenje starijih kategorija na 100 metara. Pozivam sve plivače i registrovane takmičare da nam se pridruže i da nam se prijave za takmičenje koje će biti, da napomenem, 29. jula od 17 časova ovde na gradskom bazenu grada Požarevca. Ovo takmičenje će se održati u organizaciji naša 2 plivačka kluba, dakle plivački klub 3 Swim i Delfin 012, takođe u organizaciji Sportskog centra Požarevac, a pod pokroviteljstvom i uz punu podršku grada Požarevca. Prošle godine smo po prvi put održali jedno plivačko takmičenje, dakle to je bio prvi kup Požarevca. Ove godine nastavljamo istim tempom, dakle ove godine imamo drugi kup Požarevca i sigurno sam da ćemo u budućnosti nastaviti isto takođe da organizujemo plivačko takmičenje.